Snajperski hitac obližnjeg brda, a potom i eksplozija granate, teško su ranili Gordana Lederera dok je snimao hrvatske branitelje u akciji tijekom srpskog napada na Pounje. I 28 godina poslije, živa su sjećanja branitelja koji su mu prvi priskočili u pomoć. U izvlačenju Gordana kada je ranjen, na poziv Gavrana smo došli ovdje, preveli njegove rane, izvukli ga do ambulantnih kola koja su bila na putu, otišao je u Kostenicu, pružili sve što smo mogli, dali sve od sebe da ga izvučemo. Tražili smo pomoć od generala Rašte, neka pošalje taj helikopter, neka se novina preveze, neka bilo je telefonira, bilo je svega, nije dozvolio. Na jednoj od posljednjih Gordanovih snimki i mladi je gardist Tomo Medved, današnji ministar branitelja koji je i sam pomogao u izvlačenju teško ranjenog snimatelja. Proživljavamo svaki put dolaskom ovdje sve te trenutke, no ono što me raduje, bez obzira na toliki protok vremena, da smo danas ponovno ovdje, odajemo počast Gordanu. Ubojica Gordana Lederera za zločin nikada nije odgovarao, ali njegov metak nije ubio istinu. To me jako žalosti, ali znam da pojedinac malo može protiv sustava, a sustav je, kao što znamo, problem. Ali ono što je meni važno, važno mi je zapravo sjećanje koje se prenosi na generacije. Ledererove snimke, poslije montirane u banijska ratna praskozorja, ostale su jedan od najdojmljivijih zapisa iz Domovinskog rata.